U muzičkoj školi danas je održana manifestacija Dan otvorenih vrata, gde su svi zainteresovani osmaci subotičkih osnovnih škola koji žele da svoje srednjoškolsko obrazovanje nastave u ovoj školi, imali priliku da prisustvuju časovima, predavanjima i probama, upoznaju se sa nastavom i profesorima, ali da dobiju informacije u vezi sa uslovima upisa i prijemnim ispitima koji ih očekuju. Čuzdi Ester, 15-godišnja učenica iz Ade, nakon završene osnovne muzičke škole je prošle godine upisala smjer solo pevanja u muzičkoj školi u našem gradu. Kaže da voli da peva i planira da se nakon školovanja profesionalno bavi ovim zanimanjem. Prošle godine sam primetila da hoću da dolazim u muzičku školu. Nastavnica Konceva je rekla da ja imam talenat i moram da dolazim tu. Dođite na solo pevanje. Dan otvorenih vrata je tradicionalni događaj u muzičkoj školi u kojoj se nastava odvija na nekoliko smerova: vokalno-instrumentalni, teoretski, dizajn zvuka i etno, džez i crkveni odsek. Također, tako da smo zaista velika škola sa skoro 800 učenika i sa svim ovim odsecima, i danas je i juče to bila prilika da se budući naši učenici upoznaju sa predmetima. Tako da je interesovanje veliko i evo, mi smo imali na solo pevačkom odseku 3 kandidata, što je vrlo lepo. Došli su danas i nadamo se da će nam biti budući učenici na odseku za solo pevanje. Vrlo smo srećni zbog toga jer deca dolaze iz drugih gradova. Da bi upisali muzičku školu, neophodno je da đaci imaju predznanje, to jest da su završili nižu muzičku školu. Ukoliko to nisu, u obavezi su da polažu takozvane diferencijalne ispite. Pripremna nastava iz predmeta solfeđo i teorija muzike održat će se prve 3 subote u aprilu, 2., 9. i 16. Posle 20. maja usledit će prijavljivanje učenika i predaja dokumentacije, a početkom juna održat će se ispiti za prijem učenika i nivo osnovne muzičke škole. Upis učenika u muzičku školu održat će se krajem juna.